Tokom borbi na pravcu Kupjanska, posade moćnih samohodnih minobacača Tulipan u saradnji sa tenkovskim posadama i posadama protivtenkovskih raketnih sistema u zoni odbrane 11. armijskog korpusa uništile su pet neprijateljskih osmatračnica. Pored toga, vatra iz topova Gjancit B i haubica MST-S uništila je top D-20 u blizini sela Petropavlovka. PVO i elektronskim ratovanjem su uništene tri izviđačke bespilotne letelice tipa aviona i kvadrikopter. Posade lovaca bombardera Su-34 napale su koncentraciju ljudstva, naoružanja i vojne tehnike 14. odbrambene mehanizovane brigade i jedinice oružanih snaga Ukrajine.